Poštovani gledalci, evo nas ponovo u hali sportskog centra Šumice u Beogradu. 35-58, trenutni rezultat. Taktičkih razloga, propustili smo prvih 20 sekundi treće četvrtine. Domaći su uspeli da postignu trojku. 58-35, petorka slobode. Paunović, Simić, Crnić, Čomagić i Marić. Kod domaćih Matijašević, Živanović, Vučićević, Grušanović i Bezbrednica. Sada liša greška Žarka Čomagića. 58-35. Odlična partija slobode u prvih 20 minuta. Na liniji slobodnih bacanja Nemanja Vučićević. Njegovih 8 poena, ovo je 9. Rekao sam još na početku da su on i Bezbrednica najopasniji u domaćoj ekipi. Ostaje Učićević na 9 poena, 58-36. Crnić. Lična greška Živanovića, pokazuju sudije. Čomagić. Čomagić protiv Vučićevića. Lična greška u napadu Čomagića. ...58-36. Trajković sada na parketu umesto Crnića. 58-36. Bezbrednica, Bezbrednica protiv Marića. Na trojici je Matijašević, evo trojke za Jagoša Matijaševića. Njegov peti poen, 58-39, smanjili su Beograđani vojstvo na 19 poena razlike. Sada lična greška Grušanovića, krenuli su domaći na sve ili ništa. Zaista mi je veliki zaostatak. Paunović izvodi loptu sa strane, sada Čomagić. Matijašević, prati ga Trajković, lična greška Trajkovića. Ovo je druga lična greška za Savu Trajkovića. Inače, ima jedna zanimljiva novost u ekipi Slobode. Sloboda je dobila još jednog Amerikanca. On je ovde sa ekipom, ali nema pravo nastupa. To je bek Markus Lovet. Mlad igrač, ima svega 22 godine. Simić ide na liniju slobodnih bacanja. Lična greška za Vučićevića, četvrta lična greška
i on i Drljan imaju problem sa faulima, po četiri lične greške, posebno je veliki hendikep za ekipu Beovuka to što Vučićević ima pritisak zbog peta lične greške, jako bitan igrač u ovoj ekipi. Simić na liniji slobodnih bacanja, 60-39. Ostaje Simić na 15 poena. Matijašević. Dobar odbrani Bratislav Paunović. Njegova dobra partija večeras. Ovo je njegov 7. poen, možda i najbolja partija od dolaska u Slobodu. ...62-39, lopta za gosti iz Užica. Paunović, Trajković. Nije, lopta išla preko pola, sačuvao je Marić, Trajković. Pokušava sam Trajković, međutim, sjajna blokada Bezgradice i lična greška Čomagića. Ovo je druga lična greška za Žarka Čomagića. Ponovo će Crnić na parket umesto Trajkovića. Crnić 4 poena večeras. Ali jako dobar u odbrani. Zabeležio je 2 asistencije. Jednu blokadu. Na liniji slobodnih bacanja Jagoš Matijašević. Igrač sa brojem 1. 2 skoka, 5 poena. Šesti poen Matijaševića, 62-40, 22 poena prednosti ima Sloboda. Izbacuje ovo loptu van Živanović. 6 minuta 35 sekundi do kraja treće četvrtine. Marić, sada Paunović. Paunović protiv Urušanovića. Simić, Čomagić, odlična blokada Vučićevića. Paunović za 3, nema trojke. Hvata Čomagić, još jedan pokušaj za 3 i uspešan Žarko Čomagić. 10. poen Žarka Čomagića. Njegova dobra partija večeras u ostalom kao i celog tima Slobode. 65-40, 25 poena razlike, ponovo visoka prednost. Vršanović. Matijašević, sada Vučićević. Poen je za Nemanju Vučićevića. 2 poena nagazio liniju, 65-42. 11 poena za Vučićevića. Crnić. Lična greška u napadu za Jovana Crnića. Ovo je četvrta lična greška za Crnića. Menja Lučić upravo njega. U igri je Nikola Hristov. I jedna i druga ekipa ušla je sa željom da triumfuje, da zabeleži drugu pobedu. Međutim, Sloboda večeras dosta, dosta bolja. Potrebno je samo da ovu razliku održava do kraja meča.
i da ne da apsolutno nikakve šanse Beovuku da ovde dođe do povoljnog rezultata. Sada trojka Bezbradice. Ali rekao sam to na početku, jako je teško da Bezbradica i Vučićević nose sami Beovuk. Sada lična greška u napadu Bratislava Paunovića. ...65-45, 20 poena prednosti za Slobodu. Živanović. Riboškić, nema trojke Riboškića, a nema ni poena Bezbradice, lična greška za Petra Marića. Na liniju slobodnih bacanja će Nemanja Bezbradica. 12 njegovih poena, 9 skokova. Najbolji sigurno u ekipi Beovuka. 65-46. Lična greška Bezbradice. 65-46, izmena u ekipi Slobode, vraća se Tracy Abrams, izlazi Paunović, spremio Lučić i Krstića, ali on će nešto kasnije na parket. 65-46, na liniji slobodnih bacanja Petar Marić, 11 poena Marića, svih 11 čini mi se u prvoj četvrtini, 12. poen Marića. 66-46, Petar Marić. I ovoga puta precizan. Poena Marića, 67-46. Marić izlazi iz igre, sada je na parketu Kadiri, tu je i mladi Danilo Krstić umjesto Čomagića. Riboškić, Bezbradica protiv Kadirija. Nije uspeo Bezbradica preko Kadirija i Krstića. Abrams. Koristi brzinu Tracy Abrams, ali fauliran je ovom prilikom. ...67-46 na liniji slobodnih bacanja Tracy Abrams. Abramsa. Njegov šesti poen. 68-46. Ponovo precizan Abrams. Sedam njegovih poena. 69-46. 23 poena prednosti. Ima Sloboda. Matijašević. Matijašević za tri, nema trojke Matijaševića, postigao je jednu u prvom delu meča. Hristov, Abrams, opet Hristov, ne žuri se košarkaši na Slobode, mogu da idu na dug napad, Krstić, Simić. Faul za Bezbradicu. Nemanja Bezbradica, njegova treća lična greška. A na liniju slobodnih bacanja će Stefan Simić, 15 poena Simića, šut za 2 poena 80%, za slobodna bacanja 7 od 11.
4 skoka, 2 asistencije, ovoga puta neprecizan. 69-46. Pogodak Simića. 16 poena prednosti, 70-46. 16 poena Simića. 24 poena prednosti ima Sloboda, sada lična greška Kadirija. Na liniju slobodnih bacanja će nema nego Čičević. Jedanaest poena Vučićevića. Bivši košarkaš Slobode nosio dres Slobode 2012-2013. godine. Njegov 12. poen 70-47 Simić. Abrams. Kadiri, Živanović, Riboškić, faul Danila Krstića, izlazi Krstić. Krstić ima 4 lične greške, baš kao i Crnić i Kadiri. Vraća se Žarko Čomagić. Čabarka pa na liniji slobodnih bacanja, bez poena večeras. Ovo prvi poen, 70-48. 3 minuta i 1 sekunda do kraja treće četvrtine. Precizan i drugi put Čabarkapa, 70-49. Simić. Abrams. Kadiri. Sada Hristov. Hristov za tri, imali trojke? Ne, na trojke za njih Hristova, 70-49. Matijašević. Andrejić, četvrti poen Andrejića, 70-51, 19 poena prednosti, popustila je malo Sloboda. Mora da se odigra odgovorno i dobro u odbrani napadu, da se ovaj meč jednostavno privede kraju. Sloboda je imala ubedljivu prednost tokom čitavog meča, ima i sada 19 poena prednosti, je zaista velika prednost, ali nema opuštanja. Hristov 7 poena. Na liniji slobodnih bacanja 4 od 4, 100% učinak. Hristov je dobar u ovom elementu. 71-51. poen prednosti. Matijašević. Drljan. Kadiri. Poen za Kadirija, njegovi prvi poeni. 74-51. Matijašević. Živanović. Lična greška Kadirija. Ovo je njegova peta lična greška. I Kadiri je prvi igrač koji će zbog peta ličnih greška morati da napusti parket. Na parketu je po prvi put večeras Vladimir Kovačević.
Sada će on na poziciju centra. Marić ima 4 lične greške. Živanović precizan. Njegov 5. poen. Sada precizan Živanović. 74-53. 21 poen razlike za Slobodu. Simić. Lična greška Živanovića. Njegova 3. lična greška. Simićem i slobodni bacanje. 16 njegovih poena večeras. Ovo je 17. Poena za Stefana Simića, 76-53. Simić izlazi, u igri je ponovo Sava Trajković. Minut 20 do kraja 3. četvrtine. Sada Drljan na poziciji playa, igra se 4 lične greške na poziciji playmakera. Grušanović protiv Čomagića. Dobar Trajković, ali lopta i dalje u posedu Čabarkape. Abrams. Faul nad Tresijem Abramsom. I tu upravo faul Drljana. Drljan će morati napolje, da. Prvi igrač u ekipi Beo Vuka, koji zbog 5 ličnih grešaka mora van. 76-53, na liniji slobodnog bacanja je Tracy Abrams. Ovo je 8. poen za Abramsa, 77-53. Precizan Abrams ponovo. Njegov 9. poen. I svega ono što smo videli večeras, možemo zaključiti da je zaista Beo Vuk najslabija ekipa sa kojom se Sloboda sastavila u dosadašnjem delu prvenstva. I zaista moraju mnogo toga popraviti. Ako misle da opstanu u ovoj ligi, sudeći prema ovo što smo videli, bit će to jako teško. Čabarkapa je zabeležio svoj 4. poen. 78-55. Abrams, ponovo Abrams, njegov 11. poen. 80-55. Matijašević predvodi napad Beo Vuka. Igraće se do kraja ove četvrtine. Ovaj napad, Matijašević. Blokada Kovačevića. ...80-55. Nema poena, 80-55. 25 poena prednosti. Ovde je jedino pitanje da li će Sloboda doći do stotke. 80-55, zaista ubedljiva igra Slobode. Simić 18 poena, Marić 13, Abrams 11. Skakački raspoložen Čomagić, 9 skokova, Marić 5, Simić 4. Zaista Sloboda blista večeras po 3 asistencije Paunovića, Marića i Stefana Simića. Beo Vuk zaista loš. Slobodno možemo reći, zaista loš večeras. Za 2 poena katastrofalni šut, 9 od 31, svega 29%, Sloboda 62%, 20 od 32, za 3 poena Beo Vuk 33%, koliko je Sloboda, s tim da Sloboda ima 4 trojke. S
Kakački, raspoloženija Sloboda 32, skoka prema 29, Beo Vuk, asistencije 16 prema 10. Nešto je Beo Vuk popravio statistiku u trećoj četvrtini. 80-55 poslednjih 10 minuta. Mislim da je ovde jasno već ko će slaviti. Ne vidim zaista kako bi Beo Vuk ovde mogao do preokreta, jer zaista nema dovoljno raspoloženih pojedinaca. Abrams 13 poena, 82-55. Bezbradica. Asistencija ka Grušanoviću. Peti poen Grušanovića. I lična greška za Savu Trajkovića, njegova treća lična greška. Šesti poen Mladena Grušanovića, 82-58. Abrams. Čomagić krade loptu, Matijašević sada isto to čini, na drugoj strani Abrams, asistencija ka Kovačeviću i prvi poeni za Vladimira Kovačevića, 84-58, prvi poeni za mladog centra Slobode i nova asistencija za Tracy Abramsa. Sada Kovačević pravi ličnu grešku. Bezbradica na liniji slobodnih bacanja i to je bilo u pitanju nesportska lična greška. Nema koša za Bezbradicu. Bezbradica 14 poena večeras. Ovo je 15. Najraspoloženiji u redovima Beo Vuka. 84-59 imaće domaći loptu sa strane. Grušanović, Bezbradica i Kovačević sada za tri poena pogađa Riboškić. 84-62, 22 poena razlike. Trajković, žestok faul bio je u sendviču između Vučićevića i Riboškića. Sava Trajković sprema izmene, Lučić, Kovačević i Trajković idu van. Simić i Marić na parketu. Petorka Slobode trenutno. Abrams, Hristov, Simić, Čomagić i Marić. Beo Vuk, Matijašević, Grušanović, Riboškić, Vučićević i Bezbradica. Hristov. Dobio loptu Hristov, sada Grušanović, rešava sam Grušanović, ovo 8 poena Mladena Grušanovića, 84-64, zatražio je Vladimir Lučić timeout. Popustila je koncentracija košarkašima Slobode u ovom četvrtom delu meča, ali i dalje zaista ubedljiva prednost, 20 poena razlike. Osam minuta 22 sekunde do kraja meča. Sloboda ima zaista veliku šansu da ovde zabeleži drugu pobedu.
inače u sledećem kolu. Sloboda dočekuje ekipu Dunava iz Starih Banovaca. I Sloboda je favorit u tom meču. Eto prilike da se vežu dve pobede u nizu. Abrams. Sada Marić. Marić protiv Bezbradice. Abrams. Dobar sad u odbrani Bezbradice. Vučićević. Bezbradica za tri. Trojka za Nemanju Bezbradicu. Ovo je njegov 18. poen. 84-67, 17 poena prednosti. Sada Paunović na parketu umesto Hristova. Abrams. Još jedna greška košarkaša Slobode. Matijašević. Poen za Matijaševića, ovo je 8. poen za Jagoša Matijaševića. 15 poena prednosti za Slobodu. Uspeo je Beovuk da značajno smanji ovu prednost. Abrams, Čomagić. Lopta sa strane za košarkaše Slobode. Izmena u Beovuku, Živanović i Žao sada su u igri. Paunović, Abrams, Simić, još 10 sekundi za ovaj napad, Marić, sam je Paunović za 3, Paunović sa krilne pozicije, nema pojena, hvataju loptu košarkaši Beovuka, Riboškić. Pokušavaju da unesu neizvesnost u finiš ovog meča domaći košarkaši. Matijašević. Nekoliko neuspešnih napada Slobode. Međutim, sada Sloboda dobro u odbrani. Marić je uhvatio u loptu. Abrams. Faul nad Abramsom. Mora Sloboda odigrati mirno do kraja. Na liniji slobodnih bacanja Tracy Abrams. Abrams 13 njegovih poena večeras. Sa linije slobodnih bacanja Abrams 6 od 6. Opet precizan Abrams. 14. poen. 85-69. Ne drhti ruka Abramsu, 15 njegovih poena, 86-69, 17 poena prednosti ima Sloboda. Matijašević, Vučićević. Ide lopta na kineskog centra Zhao Xixuna. Lična greška za Marića i to peta. I to jeste hendikep. Sada će na poziciju 5 mladi Danilo Krstić. Može uspešno Krstić da odgovori i na toj poziciji. Nema poena za Žaova. 86-69. Ovog puta neprecizan kineski centar. Čomagić, sada Abrams. Vrlo važni poen za Tracy Abramsa. Njegov 17. poen.
88-69, 19 poena razlike, 6 minuta, 1 sekunda do kraja ovog meča. Da podsjetimo, Sloboda je na poluvremenu imala 26 poena razlike, bilo je 58-32. Sada nešto lošije igra u ovoj finalnoj četvrtini. Ali i dalje je visoka prednost, zaista. 6 minuta do kraja, 19 poena razlike. To je zaista prednost koja se ne sme prokockati. Dobra košarkaška atmosfera ovde u sportskom centru Šumice. Nešto više od 300 gledalaca. Petorka, Slobode, Paunović, Abrams, Crnić, Simić i Krstić. Da podsjetimo, nema Marića i Kadirija zbog pet ličnih grešaka. Tako da će Krstić morati voditi bitku sa odličnim Bezbradicom. Sigurno, možda jedina svetla tačka u ekipi Beovuka. Odlična asistencija Bezbradice prema Grušanoviću. Probudio se Grušanović u drugom delu meča. 10 njegovih poena, Simić. Faul Grušanovića. ...88-71. Na liniji slobodnih bacanja Stefan Simić. 10 od 15, 66%. Zabeležio je 4 skoka, 3 asistencije Simić. Ovo je njegov 19. poen. I ovoga puta precizan, 20 poena Simića, 90-71. Krade sada loptu Simić i završava ovu akciju zakucavanjem. 92-71. Sloboda ponovo na više od 20 razlike. 5 minuta 24 sekunde do kraja meča. Velika prednost koju Beovuk ne može stići do kraja, to je sasvim sigurno. Čuda se dešavaju u košarci, ali za čudo morate imati dobar materijal. A osim Bezbradice i donekle Vučićevića, večeras nije bilo raspoloženih u ekipi iz Beograda. Imali su svoje solidne epizode i Živanović i Grušanović, međutim, bilo je to nedovoljno. 92-71. Matijašević, Vučićević, Bezbradica, opet Matijašević, sad uigriraš sa brojem 23, Vladimir Lalović. Precizan Bezbradica, njegov 20. poen.
92-73. I Krstić zbog pet ličnih grešaka mora napolje. On je treći igrač Slobode. Kod domaćih Drljan, Riboškić i Grušanović više nisu na parketu zbog pet ličnih grešaka. Paunović, Simić, Čomagić, sada Abrams, Paunović, lična greška Lalovića, lična greška Vladimira Lalovića, na liniju slobodnih bacanja će Bratislav Paunović, 7 poena, 3 skoka, 3 asistencije. Precizan Paunović. Njegov osmi poen. ...94-74 vodi Sloboda. Vučićević. Bezvredica. Sada opet Vučićević. Živanović za tri, nema trojke Živanovića, uhvatio ovu loptu i poentirao. Nemanja Vučićević, njegov 14. poen. 94-76, Simić. Čomagić, sada Paunović, smiruje igru Čomagić. Ne treba, Sloboda nigde da žuri. Vreme radi za njih, Abrams. Nema poena za Tracy Abramsa. Lalević. Vučićević. Pokušava za tri poena Matijašević bez uspeha. Nije uspeo Crnić da se izbori za ovu loptu. ...94-76. Bezbradica. Vučićević. Pinta Vučićevića. Lalević. Sada Matijašević. Pogrešio je sada Jagoš Matijašević. Biće to lopta za Slobodu. 3.34 do kraja meča. 94-76. Simić. Bezbradica. Lična greška Paunovića. Njegova četvrta lična greška. Izlazi Simić, najbolji pojedinac ovog meča. Simić, 22 poena. Za koš Bezbradice. 94-77. Nije uspio Bezbradica iz drugog pokušaja. Abrams. Izbio je ovu loptu Matijašević. 94-77. Precizan Paunović, njegovih 11 poena, 96-77. Matijašević, 3 minuta do kraja.
Matijašević za tri, evo trojke Matijaševića. 11 poena Matijaševića, sada Abrams 96-80, 16 poena prednosti, ima sloboda, faul Bezbradice. Njegova četvrta lična greška. Na liniju slobodnih bacanja će Žarko Čomagić. Čomagić 10 poena. 9 skokova. Njegov 11. poen 97-80. Nije htjela lopta u koš. 11 poena Čomagića, Matijašević. Pogodak Matijaševića, razigrao se Matijašević, njegovih 13 poena, 97-82. 2-19 do kraja meča Hristov. Abrams. Sada Čomagić igra poziciju 5. Greška u koracima. 97-82, 2 minuta, 1 sekunda do kraja meča. 15 poena prednosti. Lalević, Bezbradica. Ide lopta na Živanovića. Trojka Živanovića. 9 poena, 97-85. I dalje prednost slobode, delična greška Lalevića. Minut 40 do kraja. Hristov će na liniju slobodnih bacanja. Nikola Hristov, 6 od 6 sa linije slobodnih bacanja, jako precizan. Sedam od sedam, 98-85. Ovoga puta bez koša za Hristova. Hristov 10 poena. Matijašević greše i domaći, 98-85, minut 30 do kraja meča. Ići se sloboda na dug napad. Odlična asistencija ka Paunoviću. 13 poena Paunovića, 100-85. Vučićević, Bezbradica, faul Abramsa. Minut i 8 sekundi do kraja. Precizan Bezbradica. Dobar u skoku Crnić. Opet će Hristov na liniju slobodnih bacanja, 59 sekundi do kraja meča. Precizan Hristov. Dvanaest poena Nikole Hristova. 102-86, ulazimo u poslednji minut ovog meča. Matijašević. Matijašević.
Živanović za tri, nema trojke Živanovića, hvata ovo loptu Žao, lična greška Žarka Čomagića, zaista puno faulova, čak četiri košarkaša Beovuka su zbog pet ličnih grešaka morali pre završetka meča. Van parketa, dakle, Drljan, Riboškić, Vršanović i Vučićević, kod Slobode Crnić, Kadiri, Marić i Krstić. Žao Suksin, njegov treći poen, 87-102. I ovoga puta precizan Žao, 102-88, vodi Sloboda. 37 sekundi do kraja ovog meča, Abrams. Lična greška Ža. ...102-88. Abrams na liniji slobodnih bacanja, Tracy Abrams, 17 poena. ...18. poen Abramsa, 103-88. Još 25 sekundi do kraja meča, pokušavaju domaći bez uspeha, Simić. Ceo napad traži od svoje ekipe Vladimir Lučić. Ovde je sve završeno, 103-88. Pobeda Slobode na gostovanju ovde u sportskom centru Šumice. Mogli smo zaista videti odličnu partiju Stefana Simića, 22 poena, Abrams 18, Paunović 13, kod domaćih ubedljivo najbolji Bezbradica 23 poena, Vučićević 14, Matijašević 13. Sloboda bolja u svim elementima, posebno je dominirala Sloboda u prve dve četvrtine. Aplauz od beogradske publike ovde u Sportskom centru Šumice. Ima tu dosta navijača Slobode. 103-88. Druga pobeda Slobode u ovoj sezoni. U narednom kolu Sloboda u Velikom parku dočekuje ekipu Dunava iz Starih Banovaca. Poštovani gledalci regionalne televizije LAV+, želim vam prijatno veče uz program naše televizije.